Meni je zadovoljstvo što smo još jednom sa velikom većinom glasova osvojili budžet, ovog puta za 2013. godinu. Budžet za 2013. godinu je pravljen potpuno racionalno, sa isključivim prioritetom da se život opštine Pirot u 2013. godini odvija normalno i da zahteve budžetskih korisnika servisiramo normalno. Ja mislim da je taj budžet će to i ostvariti. Pa budžet je, može se reći, i pomalo razvojni i pomalo socijalni, zato što smo obezbedili preko 24% od ukupnog budžeta za razvoj i za investicije, ali smo vodili računa i o socijalnim kategorijama, dakle i stipendije studenta i prevoz starijih ljudi od 65 godina, besplatan prevoz i jednokratna socijalna davanja i lokalni plan akcije za decu i sport i kultura i poljoprivreda. Samo za kulturu smo izdvojili 114 miliona dinara, za medije smo izdvojili 24, za obrazovanje 140. Ponovo smo duplirali sredstva za poljoprivredu u odnosu na prošlu godinu. Pre dve godine su bile 12,5 miliona, pa 25, sad su 50. Dakle, postoje pozitivni trendovi i mislim da je budžet dobro napravljen, da su istaknuti neki prioriteti koji će se poštovati u narednoj godini.